Konačno Cinecittà. I ja na otomanu Gaje Julije Cezara. Like Roma. Da li da legnem na ovo ili ne, a? Grožđe. Kad si u Rimu, budi Rimljani. Ekstra. Scenografije sa snimanja filmova u studijima Cinecittà. Ovo je jedan specijalan hodnik sa hologramskim projekcijama filmova koji su snimljani u filmskim studijima Cinecittà, najveći filmski studiji u Evropi. Ovdje su snimani filmovi i evropske i hollywoodske koprodukcije. Set dekoracije sa snimanja filmova. Pod sa fantastičnom projekcijom. Nešto nevjerovatno. Evo jedan kompletan set kako izgleda. Kamera. Ide, ton, ide, snimamo. Ide se vidi ocijaj iz kamina. Čuju se u daljini krici neki umirućeg groba. Postprodukcija. Izgleda. Stara kamera. Nešto nevjerovatno. Konačno ispunjena želja. Kostime.